Njegova svetost patrijarh srpski Porfirije od danas do 21. februara boravi u Njujorku, gdje će posjetiti crkveno-školsku opštinu i tamošnju sabornu crkvu Svetog Save. U nedjelju 18. februara u 9 časova patrijar srpski služit će svetu arhijerejsku liturgiju u sabornoj crkvi Svetog Save na Manhattanu, saopšteno je iz Srpske pravoslavne crkve. Tokom posjete patrijar Porfirije imaće više radnih sastanaka u vezi sa nastavkom obnove saborne crkve i parohijskog doma u Njujorku, koji su oštećeni u požaru na Vaskrs 2016. godine. Do patrijarhove posjete Njujorku dolazi nakon što mu je odlukom Svetog arhijerejskog sinoda Srpske pravoslavne crkve od 21. decembra 2021. godine tamošnja crkveno-školska opština Svetog Save i pripadajuća parohija povjerena na duhovno stvaranje i upravljanje. Patrijarh srpski posljednji put je bio u Njujorku prošlog januara, a posjet u Sjedinjenim Američkim Državama je završio početkom februara, kada je služena prva liturgija u crkvi Svetog Save nakon velikog požara koji je prije 8 godina uništio srpsku svetinju na Manhattanu. Do tada sve te godine liturgije su služene u Grčkoj crkvi.